Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti danas. Skupština Srbije počela je danas raspravu o izmenama zakona o platama u javnim agencijama i drugim organizacijama, o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru, o izmenama zakona o platama službenika i nameštenika u organima autonomne pokrajine i jedinicama lokalne samouprave i izmenama zakona o zaposlenima u javnim službama. Ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić rekao je da se predloženim izmenama zakona redefinišu rokovi od kojih počinje primjena sistemskog i posebnih zakona o platama u pojedinačnim delovima javnog sektora. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa njegovom svetošću patrijarhom srpskim gospodinom Irinejom. Vučić i patrijarh Irinej su u srdačnom i otvorenom razgovoru razgovarali o temama koje su od značaja za državu Srbiju i Srpsku pravoslavnu crkvu, navodi se u saopštenju predsjednika. Vučić je ističe se informisao patrijarha o aktualnom političkoj situaciji i sve ozbiljnijem privrednom napretku Srbije koji je rezultat sprovedenih fiskalnih reformi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas u oproštajnu posetu ambasadorku Slovačke Dagmar Repčekovu i zahvalio je za izuzetan doprinos jačanju srpsko-slovačkih odnosa i poštovanju koje je tokom svog boravka u Beogradu pokazala za Srbiju. Vučić je izrazio zahvalnost prijateljskoj Slovačkoj na principijelnom stavu da poštuju teritorijalni integritet i suverenitet Srbije kao i na snažnoj podršci na evropskom putu. On je ponovio da Srbija ostaje iskren prijatelj i pouzdan partner Slovačke i da se nada da će dobre političke odnose dveju zemalja pratiti još bolje ekonomske veze kao i saradnja u svim drugim oblastima. Danas je na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici održana svečanost povodom dana 204. vazduhoplovne brigade sa ovog aerodroma. Čuvena 204. vazduhoplovna brigada formirana je na današnji dan pre 70 godina kao elitna vazduhoplovna formacija koja baštini tradiciju čuvenog 6. lovačkog puka, čiji piloti su branili nebo nad Beogradom na početku Drugog svetskog rata. Komandant ove brigade, pukovnik Brane Krnjajić, je govoreći pred svečanim strojem podsjetio na slavnu prošlost tokom svih 7 decenija postojanja, istakao da se i danas čine napori da se osavremeni ovaj rod vojske i uključi u sve savremene tokove. Najboljim i najuspešnijim pripadnicima brigade uručene su nagrade i pohvale, a čestitke su uputili ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Predrag Mojsilović. Dodeljene su i diplome odeljenju majora Zorana Radosavljevića, koje je uručila sestra ovog pilota, koji je stradao braneći otadžbinu 1999. godine. Obeležavanju dana jedinice prisustovali su general major Duško Žarković, komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, bivši komandant jedinice, članovi porodica poginulih pripadnika jedinice, predstavnici lokalnih samouprava sa kojima jedinica sarađuje i predstavnici verskih zajednica. U okviru Zelene nedelje u autonomnoj pokrajini Vojvodini predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović i pokrajinski sekretar za urbanizam i zaštitu životne sredine Vladimir Galić zasadili su danas sa nove sadnice lipe u parku kod zgrade Skupštine AP Vojvodine, čime je zvanično počela Zelena nedelja u Vojvodini. U Srbiji oko 800.000 ljudi živi sa nekim invaliditetom, a njihovi ključni problemi su isključenost iz društva, siromaštvo, visoka stopa nezaposlenosti, rekla je danas predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković i dodala da je u proteklom periodu ostvaren i određeni napredak što se tiče njihovog položaja. Proteklog vikenda obeležena je 100-godišnjica fudbala u Staroj Pazovi, organizaciji fudbalskog kluba Jedinstvo pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Obeležavanje 100 godina fudbala u Staroj Pazovi započelo je na stadionu Jedinstvo u Staroj Pazovi, gde su domaćini odigrali prijateljsku utakmicu sa gostima iz Slovačke, fudbalskim klubom grada Puhov sa kojim Stara Pazova već 40 godina ima bratsku saradnju. Zatim je u pozorišnoj sali održana svečana akademija na kojoj su prisustvovali sadašnji i nekadašnji igrači, funkcioneri, navijači, prijatelji i poštovaoci kluba. Na svečanosti su dodeljene zahvalnice i pakete institucijama i pojedincima koji su dali doprinos razvoju najvažnije sporedne stvari na svetu u poslednjih 100 godina lokalnoj sredini. Pored zvaničnika opštine Stara Pazova, akademiji su prisustovali i predstavnici Fudbalskog saveza Srbije i Vojvodine, a u kratkom dokumentarnom filmu prikazan je istorijat fudbala u Staroj Pazovi od trenutka kada je pre tačno jednog veka osnovan prvi fudbalski klub Slavija u Staroj Pazovi, a potom i Štefanik, čijim se ujedinjenjem nakon Drugog svjetskog rata stvara fudbalski klub Jedinstvo koji postoji i danas. Proslava je ujedno bila prilika da se sretnu brojni saigrači i navijači Jedinstva i nekadašnjim Glifama, da se spomenu oni koji su zadužili staropazovački fudbal, a više nisu među nama, kao i da se evociraju uspomene na brojne događaje na terenu i van njega.
Staropazovačkom domu zdravlja uručen je CTG aparat za praćenje trudnoće, koji će se tokom ove nedelje naći na odeljenju ginekologije u Novoj Pazovi, zahvaljujući humanitarnoj akciji koju je organizovao Staropazovački Rotary klub. U okviru ove humanitarne akcije izvedena je pozorišna predstava Sve o ženama, u kojoj igraju članovi amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira, koji su drugu godinu za redom pokazali humanost na daskama koje život znače, dok je sala od 400 sedišta bila ispunjena do poslednjeg mesta. Rotary klub u Staroj Pazovi ove godine obeležio je 10-godišnjicu postojanja i za to vreme sprovedene su akcije u oblasti školstva, zdravstva, ekologije i zaštite životne sredine. Humanitarni turnir u malom fudbalu održao se od 29. novembra do 1. decembra u sportskoj hali u Surduku. Ova humanitarna akcija namenjena je za lečenje Danijele Jovanović iz Stari Banovaca i Stefana Subotića iz Belegiša. Ukoliko i vi želite da pomognete, to možete učiniti slanjem SMS poruke na 3030. Za Danijelu ukucajte 566 i za Stefana 360. Drugi teniser sveta Novak Đoković bi naredne sezone pre Australijan Opena trebalo da se vrati na turnir u gradu u kojem je osvojio treću titulu u karijeri. Đoković planira da se vrati na ATP turnir u australijskom Adelaidu, na kojem nije igrao skoro 13 godina. Novak će 2020. godinu otvoriti ATP kupom, na kojem će zajedno sa Dušanom Lajovićem predstavljati Srbiju od 6. januara. Sutra u većem delu dana oblačno i hladno, vetar slab i umeren, severni i severozapadni, jutarnja temperatura od minus 1 do 2, najviša dnevna od 2 do 5 stepeni, uveče i tokom noći prestanak padavina u svim krajevima i delimično razvedravanje. Bile su to vesti, ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!